Penzioneri i penzionerke čija mjesečna primanja nisu veća od 39.850 dinara moći će i ove godine o trošku Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje na oporavak u banju. Pravo na besplatnu rehabilitaciju u trajanju od 10 dana ove godine moći će da ostvare korisnici i korisnice starosnih, invalidskih i porodičnih penzija iz Prijepolja. Konkurs je otvoren od 9. januara, a prijave će trajati do 25. januara. O detaljima konkursa u vestima televizije Forum danas nam govori gospodin Ljubiša Vuković, predsjednik Udruženja penzionera Prijepolja. Dobar dan, dobrodošli. Hvala na pozivu i mislim da je značajno za naše penzionere ovo što ćete vi plasirati u lokalnoj javnosti. Ove godine je ovaj konkurs otvoren nešto ranije i rok je, čini mi se, nešto kraći da se penzioneri i penzionerke prijave. Šta su kriterijumi koje moraju ispuniti da bi se prijavili za ovaj konkurs? Pa evo, osnovni kriterijumi su približni kao i prethodnih godina uz određene izmjene na koje ću ukazati. Ove godine ste, vi ste lepo nagovestili, pravo na konkurisanje znatno ranije, više od mjesec dana, i konkurs traje kraće vrijeme, znači do 25. se prijave mogu podneti. Prijave se podnese udruženju uz obavezno dostavljanje čeka za penziju, odnosno dokaza iz banke ako je inostrana penzija, stiču inostrani penzioneri pravo, naravno do cenzusa koji ste ukazali, ako imaju penziju do tog iznosa i donesu dokaz o iznosu penzije iz inostranstva, a imaju stalno prebivalište u Republici Srbiji. Znači, oni su isto tretirani na jednak način. Kurs se evra ili valute preračunava na stanje u banci 31. decembra. Ovo što je bitna novina odnosi se da penzioneri ove godine će imati pravo, jer je pravilnik penzionog fonda izmenjen, da imaju pratioca. Naravno, oni penzioneri koji su do sada ostvarili pravo za tuđu pomoć i negu, oni će imati pravo da dobiju pratioca koji će imati isto besplatan 10-dnevni smještaj u cilju zaštite i čuvanja osobe koje su povereni. Osnovni kriterijumi polazišta su zasnovana na tome da neće moći da koriste ovo pravo oni koji su zadnje 4 godine iskoristili. A u našoj opštini u zadnje 4 godine, mi imamo egzaktne podatke, iskoristio je to pravo 398 penzionera od oko 1500 koliko je konkurisalo. Znači, do sada je svaki četvrti u proseku za ove 4 godine to pravo stekao. I moram ukazati, što je jako značajno, da se u momentu podnošenja dokaza, to znači čeka i popune obrasca u udruženju, popune prijave, određene dokumentacije, penzioner izjašnjava da nema drugo primanje osim ono koje je na čeku prikazao. U protivnom, ako se pokaže, on gubi taj status. Drugo bi zamolio da se ne javljaju penzioneri koji nemaju to pravo i ne mogu ga ostvariti. Oni mogu da se jave formalno i da konkurišu, ali neće imati uslova jer sve se kompjuterski prati i obrađuje. Da ukažem i to da mi imamo situaciju da penzioneri su često nezadovoljni rang listom i uvijek nastojimo da obrazložimo zbog čega. Boduje se sve, imaju kriterijumi kojima se boduje. Najniža penzija, ako je veća, ide 80% tog proseka, pa zatim 70%. Svaka kategorija od 10 tih razlike procenata vuče određen manji broj bodova. Znači, sa najnižom penzijom ima 40 bodova. Za svaku godinu staža koji je ima u radnom odnosu penzioner ili naslednik penzije, on ima 1 bod. Svako od nas može da preračuna koliko bodova će imati i godinu dana na godine korišćenja penzije. Znači, da mi praktično u startu možemo da znamo kakva je situacija. I naravno, ako konkuriše 600, kao što je prošle godine 625, a svaki 6 je dobio to mjesto, mi smo imali relativno mali broj odobrenih mjesta. Nadam se ove godine da ćemo imati nešto veći broj, jer je prema ovom što smo jutros upoznali, dobili smo jutros dokumentaciju, izvjesno da će biti za ovu namjenu ove godine regresirano dosta veći iznos sredstava. I
očekujemo sigurno da to bude više od ovih 106 koje je bilo prošle i 105 preprošle godine. Znači, da će biti verovatno uslovi nešto povoljniji. Ostali uslovi su približno isti kao i prošle godine. Naši penzioneri iz naše opštine imaće pravo da konkurišu. Konkurišu svi penzioneri, nezavisno da li su članovi udruženja. Članstvo udruženja nije prepreka da svaki penzioner koji ispunjava druge uslove bude stekne to pravo. Tako da ćemo moći da konkurišu penzioneri u 7 specijalističkih bolnica, odnosno centara za smeštaj. To su Čajetina, Zlatibor, Čajetina, zatim Ivanjica, Gornja Trepča, zatim Vrnjačka i Mataruška banja i Novi Pazar. Znači, to su banje koje su i prethodnje godine bile u opticaju. Svaki penzioner će imati pravo da se prijavi za 2, odnosno 3 banje, čak i van ovog delokruga u slučaju da ima neki razlog. Ukazujem da penzioneri koji imaju neku vrstu bolesti, imaju dokumentaciju adekvatno lekarsko tome, mogu da je prilože, to utiče na vrstu banje, odnosno specijalističke ustanove za rehabilitaciju, odnosno za oporavak i revitalizaciju u banjama, vazdušne banje itd. Znači, svaka od ovih ponuđenih specijalističkih ustanova ima neke pogodnosti, recimo za štitnu žlezdu na u Čajetini, za mišiće, astrofiju i određene u Novopazarskoj banji. Znači, gleda se ta vrsta bolesti, utiče na izbor banje, ali ne utiče na bodove. Ne utiče na bodove, znači bodovi su po ova tri osnova koje sam kazao. Prethodnih godina ste naglašavali i to da troškove, odnosno troškove prijevoza, penzioneri i penzionerke koji odu u banju treba da nadoknade upravo tamo u banji, jer je bilo slučajeva da su se javljali vama u udruženje da kasnije nadoknade te troškove. Sve je propisano. Mi smo stalno u tom intervencijalnim molili penzionere. Pre polaska, ko ima prevoz iz Prijepolja, kupuje autobusku ili voznu kartu i u dolasku u banju, pri dolasku u banju, on stiče pravo da nadoknadi putne troškove u celosti i dolazak i povratak. Znači, sve Republički fond finansira. On sklapa fond, ugovor sa odgovarajućim specijalističkim centrima za rehabilitaciju i vazdušne banje i oni zaključuju sva ta međusobna prava. Sad smo dobili cenovnik tih usluga po jednom penzioneru dnevno. Znači, može da se orijentacijno utvrdi koliko to će koštati 10 dana boravka u toj ustanovi zdravstvenoj u kojoj dobiju pravo. Mi očekujemo da će se ove godine javiti veliki broj penzionera i da neće svi oni biti zadovoljeni, ali verujte da se ta rang lista utvrđuje jedinstveno u sistemu kompjuterskom i sa svim elementima. Desi se izuzetno da se nekom neki dokument ne uvaži ili da se u potpunosti bodovi ne obračunaju tačno, ali to su retki slučajevi. Uglavnom se tačni rezultati, ja bih zamolio naše penzionere da imaju razumevanja za taj sistem vrednovanja. Po meni, taj sistem bodovanja je sasvim realan i objektivan i on stavlja u jednak tretman. Najteže pada kad dođu penzioneri sa 20-30 godina penzionerskog staža i kažu eto, nikad ne mogu da dobijem, dok drugi dobio je više puta. Sada se i to menja. Ako je neko u zadnje 4 godine koristio, neće moći to pravo, bez obzira što ima nisku penziju ili ima veliki broj godina, dugo koristi penziju, neće moći da koristi ove godine to pravo. Gospodine Vukoviću, hvala vam što ste bili gost Vesti. Mislim da smo dali neke važne... Mislim da će koristiti za našu populaciju, da će koristiti ova informacija koju ćete vi dati i verujemo već od sutra da ćemo imati zahteve koje treba popuniti. Hvala i vam. Hvala vam.